Pa šta vredi taj dogovor koji je Biden potpisao sa Zelenskim? Desetogodišnji ugovor o bezbednostnim garancijama. Pa kad Trump sedne u novembru, kako se zove ovaj prevoz, ne, on prevozuje za novu godinu dužnost. U novembru će pobediti, a za novu godinu će preuzeti. Znači, u januaru već taj ugovor... 21. januara bi preuzeo. 1. januara preuzima dužnost. 22. januara on će čovjeku otjeti poništiti taj ugovor. Ali je Biden mudro objavio da to što je potpisao sa Zelenskim ne obavezuje sljedećeg američkog predsjednika. Pa zato što čovjek je očekuje šta će biti. Suština je ovdje ono što mi radimo. Mi čekamo u ovom ratu ko će prvi koga da iscrpi. Zapad je odavno digao ruke da će Ukrajina nekog i nešto da pobjedi. Za Rusiju je ovo odavno rat iscrpljivanje. Od momenta kada je probala sa 190.000 ljudi blitzkrigom da reši ovaj problem i pregovorima i kad je dovela tu situaciju do te da se pregovor ne završe, neki dan su američke novine objavili sadržajnu pregovore iz Istanbula, onih bukvalno u prvom mjesecu rata. Bilo je sve gotovo i pregovoreno. Znate na što me to podsjeća? Je sete Kutiljerovog dogovora u Portugaliji. Sve dogovoreno. Bio bi mir u Bosni i Hercegovini. Vratili su se u Sarajevo i onda američki ambasador pocepao potpis Alije Izetbegovića i izbio rat. To je isto ono što se desilo ovdje. Vratili se pregovarači, dogovorili se, onaj Arahamija bio glavni pregovarač, njega nisu morali da mu pocepaju sporazum, nego su ubili onog njegovog pomoćnika. Sećate? Da, na ulici. Ubišu čovjeka na ulici da izvenete kopsa ko životinju, od pregovora nema ništa, dođe Boris Johnson, samo ti ratu i daćemo ti šta treba.